Poštovanje, pratite Fruškogorske vesti, ja sam Ružica Radić. Na samom početku vesti dan. Prve vakcine protiv COVID-19 u Srbiji primila je premijerka Srbije i ministarka za rad. Vakcinacija počela i u staračkim domovima. Budžet opštine Stara Pazova za sledeću godinu iznosi 3,77 milijardi dinar. Rumski dom zdravlja od opštine dobio ultrazvučni aparat. U Sremu sutra jaka kiša, jutarnja temperatura -1, najviša dnevna 8 stepeni. U Srbiji je danas počela vakcinacija protiv COVID-19. Na Institutu Torlak u Beogradu vakcinu protiv koronavirusa prva je pred kamerama primila premijerka Ana Brnabić. Ona je prethodno potpisala neophodnu dokumentaciju, izmerena joj je temperatura, a potom je primila vakcinu, prenosi Fonet. Inače, Ana Brnabić je prva evropska premijerka koja je dobila vakcinu protiv koronavirusa. A ovo što sam se ja danas vakcinisala, ali takođe i ministarka Kisić-Tepavčević, ali doktor Kon i naši epidemiolozi sa VMA i akademik doktor Predrag Peško, je, čini mi se, dobar signal da mi verujemo u bezbednost te vakcine. I ne samo što sam se vakcinisala ja kao predsjednica vlade, već ponovo mislim da je možda važnije što su se vakcinisali ljudi kao što je doktor Kon ili jedan od naših najboljih hirurga, akademik, profesor doktor Predrag Peško. Mislim da to za razumne ljude mora biti dovoljno da ih uveri da su vakcine bezbedne i da je ovo pravi način. Kako izgleda svijet bez vakcine? Nikad bolje nismo videli nego ove 2020. godine. Meni se taj svijet ne sviđa. Da nemamo vakcine za neke druge bolesti, kao što smo imali onda problem sa boginjama, je bilo kada je pao imunitet čitave populacije, imali smo i malu decu koja su umirala od bolesti koje su bile potpuno iskorenjene. Dakle, vakcina je stvar medicine, ne bih čak rekla ni modernog sveta, jer ona već koliko postoji za sve druge bolesti. Dakle, to je način na koji vi spašavate čovečanstvo od bolesti. Mislim da sve ostale, svakakve teorije zavere pripadaju nekom trećem oku, ako bih mogla tako da kažem, i nisu za ozbiljnu raspravu. Pored premijerke, vakcinu je danas primila i ministarka za rad i socijalna pitanja i članica kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević. Vakcinisan je i epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon. Danas su vakcinisani i profesor Univerziteta u Beogradu u Heidelbergu Predrag Peško i Vesna Šuljagić, epidemiološkinja sa VMA, a kao i korisnici gerontoloških centara u Beogradu i Novom Sadu koji su izrazili želju za vakcinisanje. Kao što smo već čuli, danas jeste veliki dan za našu zemlju. Izuzetno sam ponosna na činjenicu da smo jedna od zemalja koja je među prvima nabavila ovu vakcinu, što smo vam obećali od samog početka trajanja ove pandemije. Takođe, znate da danas počinje vakcinacija u grupi najugroženijih, najstarijih naših sugrađana koji su u staračkim domovima. Takođe sam ponosna na sve njih, jer znate da ova vakcina jeste besplatna, ali ona je dobrovoljna. Imamo veliku zainteresovanost, što pokazuje da nam ponovo svojim postupcima pokazuju kako treba da se ponašamo. Da bi se stvorio imunitet, potrebne su dve doze i 7 dana nakon druge doze se može smatrati da je imunitet stečen. Znači, 28 dana nakon primanja prve doze ćemo organizovati i posete za sve sugrađane koje se nalaze u gerontološkim centrima, a znamo da već 10 meseci nisu videli svoje najmilije. Do sada smo u borbi protiv koronavirusa kao čitav svet imali jednu pasivnu borbu gde smo se sklanjali ispred ovoga virusa. Od danas krećemo u aktivnu borbu, u borbu gde aktivnim imunitetom, znači aktivnom imunizacijom, stvaramo i jačamo našu populaciju. Još jednom, izuzetno sam ponosna na našu zemlju, na naš narod. Živela Srbija! Za 24 sata otkrivena su nova 23 slučaja osoba zaraženih virusom COVID-19,
Na teritoriji opštine Stara Pazova broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku iznosi 984. Podaci su Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. A odbornici Skupštine opštine Stara Pazova usvojili su odluku o budžetu za 2021. godinu. Lokalna kasa projektovana je na 3,77 milijardi dinara i, kako su rekli predstavnici lokalne samouprave, planiran je u skladu sa potrebama stanovnika iz te sremske opštine. Budžet za 2021. godinu planiran je u iznosu od 3,77 milijardi dinara. Po rečima predsjednika opštine Đorđa Radinovića, budžet je realno planiran i velikim delom će biti usmeren na nekoliko kapitalnih investicija. Što se tiče kapitalnih investicija, imamo ih više. Jedna je veoma važna što ćemo raditi sa kancelarijom za javno ulaganje, to je sanacija dva doma zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi. To su veliki projekti, nekde oko 2 milijarde. Vrednost tih projekata. Kako je istakao Radinović, radit će se lokalni putevi, a pred raspisivanjem su tendera za putni pravac Stari Banovci i Krnješevci. To je jedan put koji je ovako vitalan, je dosta u lošem stanju, i ostale lokalne puteve, i zaista ćemo od naredne godine izvojiti puno sredstava za lokalne pute. I naravno ono što je uvek bitno, nastavljeno izgradnju kanalizacije. Planovi i programi rada javnih preduzeća za narednu godinu također su dobili zeleno svetlo odbornika, kao i čitav niz komunalnih usluga koje se najviše odnose na parkiranje, javno osvetljenje i pogrebnu delatnost. Dve tačke dnevnog reda su bile posvećene konverziji potraživanja po osnovu neizmirenih ustupljenih javnih prihoda. Raspravljalo se i o kadrovskim rešenjima u nadzornim i upravnim odborima biblioteke, Saveta za zdravlje i opštinskog štaba za vanredne situacije. Dom zdravlja Ruma danas je opremljeni za dodatni ultrazvučni aparat. Opština Ruma je ovaj aparat finansirala sa 4,1 milijon dinara iz svog budžeta, te isti donirala ovoj rumskoj zdravstvenoj ustanovi. Predsjednik opštine Slađan Mančić sa svojim najbližim saradnicima posjetio je dom zdravlja i predstavnicima te ustanove uručio ovu vrednu donaciju. Novi savremeni ultrazvučni aparat od danas se nalazi u rumskom domu zdravlja zahvaljujući opštini Ruma. Predsjednik te opštine Slađan Mančić naglasio je prilikom svoje posete ovoj zdravstvenoj ustanovi da rumska lokalna samouprava, iako nema obavezu prema domu zdravlja, čini sve u njenoj moći zarad poboljšanja zdravlja i života svih građana. Ono što je bitno, to je da je ovaj ultrazvučni aparat jedan od najmodernijih, kako doktor reče, aparat više klase trenutno, koji je trenutno u upotrebi u našem zdravstvu, je stigao, vrlo brzo će biti u funkciji, i to je nešto što je bio zahtev Doma zdravlja polovinom ove godine. Jednostavno ušlo se u proceduru, u postupak sprovođenja, postupak kupovine i tako dalje, i aparat je u toku jučerašnjeg dana isporučen našem Domu zdravlja. Mi smo već danas pustili novac, uplatili, tako da je to nešto što će svakako pre svega lekarima ovdje u Domu zdravlja koji koriste taj aparat omogućiti da sa tim aparatom koji je dosta kvalitetan lakše dolaze do dijagnostičke slike tela ili delova tela ljudi koji se pregledaju i snimaju. Tradiciju brige i građanske odgovornosti prema Domu zdravlja iskazala je opština i ovaj put kada je iz budžeta izdvojeno više od 4 miliona dinara za nabavku savremenog aparata koji je bio potreban rumskom Domu zdravlja. Tu potrebu potvrdio je i dr. Stevo Kosijer, načelnik radiološke službe u ovoj ustanovi. Godišnje se na ultrazvučnu dijagnostiku pregleda između 5 i 6 hiljada pacijenata godišnje. Tehnologija napreduje, bolji su softveri, bolji su prikazi slike sa sondama koji su osnovni dio aparata. Uspjet će se dobiti bolja, pravovremenija i preciznija dijagnostika iz oblasti ultrazvučne dijagnostike. I mogu samo reći hvala što je opština prepoznala potrebu, što je imala razumijevanje za takvo šta i što je imala strpljenja da tu proceduru dovedemo do kraja. Dom zdravlja sada ima ukupno dva ultrazvučna aparata, a kupovina novog omogućit će medicinskim radnicima u okviru radiološke službe lakši i kvalitetniji rad sa pacijentima.
Peta sednica Skupštine opštine Inđija zakazana je za utorak 29. decembar. Na posljednjem ovogodišnjem zasedanju lokalnog parlamenta, kao najvažnija tačka dnevnog reda, naći će se odluka o budžetu za narednu godinu. Kako je nedavno istakao predsjednik opštine Inđija Vladimir Gaka, budžet je projektovan na iznos od 3,6 milijardi dinara. Pored ove tačke, na dnevnom redu nalazit će se i programi i finansijski planovi javnih preduzeća, ustanova, agencija i mesnih zajednica za narednu godinu. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović čestitao je danas Božić sveštenstvu i svim vernicima koji ovaj veliki hrišćanski praznik slave po gregorijanskom kalendaru. U ime pokrajinske vlade i u svoje lično ime želim srećan i blagosloven Božić svim građanima koji slave najradosniji hrišćanski praznik po gregorijanskom kalendaru. Neka nas praznični dani podsete na najvažnije ljudske vrednosti, zajedništvo, razumevanje i toleranciju i neka u vaše domove i srca donesu zdravlje, mir i radost koju ćete podeliti sa svojim najbližima, navodi se u čestitki predsjednika Mirovića. Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama Dragana Milošević uputila je čestitku svim vernicima koji Božić slave po gregorijanskom kalendaru. Povodom najradosnijeg hrišćanskog praznika Božića, svim vernicima koji ga slave po gregorijanskom kalendaru upućujem najiskrenije čestitke, poručila je Miloševićeva i dodala da će ova godina za nama ostati obeležena pandemijom virusa COVID-19, a da nas je taj strah od neizvesnosti okrenuo pravim hrišćanskim vrednostima. Najvrednija od svih upravo je briga o porodici i zato vam želim da ovaj i svaki naredni Božić kao praznik mira i dobrote proslavite u dobrom zdravlju i sreći, okruženi svojim najmilijima, poručila je u čestitki Dragana Milošević. U nastavku vesti sljedeći tema. Veliki broj pregleda mesa na trihinelu, broj pozitivnih meri se u promilima, kažu veterinari. 2,1 milijon dinara opština Inđija utrošit će na razvoj saobraćaja i putne infrastrukture. Svinjokolje u Sremu se polako privode kraju. Domaćini su i ove godine bili odgovorni i kontrolisali meso na prisustvo trihinele, kako bi bili sigurni da je meso bezbedno za ishranu. U veterinarskoj stanici u Rumi kažu da je broj pregleda bio veliki i da u uzorcima mesa trihinele skoro da nije ni bilo. U rumskoj veterinarskoj stanici trihineloskopski pregled mesa se obavlja tokom čitave godine. Veterinari se prisjećaju početaka kada je trihinele bilo na mnogim uzorcima, kako divljih, tako i domaćih svinja. Sada je situacija daleko bolja, pa se procenat zaraženosti, posebno kod domaćih svinja, može meriti u promilima. Situacija sa trihinelozom, odnosno sa trihinelom spiralis, je već zadnjih nekoliko godina, da ne kažem deceniju, stabilna. Jako malo ima pozitivnih uzoraka koji se sad već može meriti promilima. Kod domaćih svinja, ne mogu sad tačno nam kažem, ali zadnjih nekoliko godina nismo imali ni jedan slučaj. Kod divljih smo imali, ali jako rijetko i jako malu invaziju. Svinjokolje u Sremu se polako privode kraju. Spravljene su sve mesne džakonije po kojima su Sremci poznati, a da bi bili sigurni da je sve ono što koriste u ishrani i ispravno, domaćini obavezno uzorke mesa nose na preglede. Obavezno, ja kad koljem i prasice, ja stvarno nosim ove na pregled. Ili sin mi kući, on je veterinar, tako da on mi nekad pregleda, ako on trenutno nije kući, komšiji tu Draganu, on je veterinar, tako da mi nije problem to što se tiče, ali stalno nosim, obavezno. Uglavnom nema konzumacije dok se ne dobije rezultat? Nema šanse, da to je ipak, kako da kažem, bolest neka koja se ne leči tako lako. U veterinarskoj stanici u Rumi kažu da su sve dosadašnje mere u suzbijanju trihineloze dale veoma dobre rezultate. Živko Matijević ističe da je redovna deratizacija imala velikog udela u suzbijanju trihineloze na području opštine Ruma. Mi se zalažemo zato jer smatramo da to je jedan od bitnijih segmenata za eradikaciju trihinele koja još uvijek na ovim područjima obitava, ali vidjet ćemo kako će dalje biti situacija s obzirom da ove vremenske prilike i ova situacija zdravstvena je ovaka kakva je, tako da se moramo prilagođavati datom trenutku i postavljenoj situaciji. Podsjetimo, trihineloskopski pregled traje kratko, ali je veoma važan jer pokazuje da li je meso ispravno ili ne. Ukoliko se utvrdi da je meso pozitivno na trihinelozu, mora se neškodljivo ukloniti jer nije za ljudsku upotrebu. 2,1 milijon dinara opštine Inđije utrošit će na razvoj saobraćaja i putne infrastrukture. Ta sredstva dodeljena su im putem javnog konkursa za dodjelu bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama u autonomnoj pokrajini Vojvodini, pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj.
Ukupna vrednost projekta kojim je predviđeno postavljanje tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja ulicama Čelenska i Glavna u Novim Karlovcima i u Inđiji, ulicama Sremska i Vinogradarska iznosi 2,83 miliona dinara. Usporivači saobraćaja biće postavljeni u zonama osnovnih škola Dušan Jerković, Petar Kočić i predškolske ustanove Boško Buha, dok će se u zoni osnovne škole Jovan Popović postaviti dva displeja za merenje brzine. Planirano je da projekat bude realizovan do 1. augusta 2021. godine. Zimski raspust za đake u Srbiji počeo je u petak 18. decembra. Do tada stari učenici i srednjoškolci i nastavu su pohađali online, dok su učenici od 1. do 4. razreda osnovne škole nastavu pohađali u školskim klupama. Izmene u realizovanju nastave uvedene su i u muzičke škole. Na koji način je tokom prvog polugodišta funkcionisala muzička škola Petar Krančević iz Sremske Mitrovice, saznaćete u prilogu gradske M televizije. Uz poštovanje svih propisanih mera bezbednosti, đaci muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice nastavu su do ponedeljka 30. novembra pohađali neometano. Ova škola jedna je od retkih u Srbiji u kojoj su redovno održavani kako časovi izabranog instrumenta, tako i teorije solfeđa, hora i orkestra. Što se tiče same organizacije nastave, pošto smo mi sada u doba pandemije, tog virusa, muzička škola, stav svih muzičkih škola Srbije, pošto je tu prevashodno nastava individualna i u jako malim grupama do 8 učenika, da nastava ide non stop uživo. Tako da naša deca isključivo idu uživo u školu svaki dan, znači nemaju nikakvu pauzu, prevashodno srednjoškolci. Osnovci imaju dva puta nedeljno takođe individualnu nastavu i oni isto dolaze u ovu zgradu na tu svoju individualnu nastavu, što nama olakšava posao, jer ja sam na svim tim sastancima sa tim direktorima drugih škola, opšte obrazovnih škola, osnovnih škola, srednjih, pa i muzičkih, razne škole imaju različite probleme zbog ove situacije, jer nije isto kada su deca u kontinuitetu u školi svaki dan i kada deca čas idu, čas ne idu. Ipak su oni deca i oni slušaju, mnogo više slušaju nastavnike kada su u školi nego što kući prate tu online nastavu. Mitrovačka muzička škola spremno je dočekala odluku o prelasku na online nastavu. Od 30. novembra pa sve do kraja polugodišta 18. decembra nastava je organizovana tako da učenici 1. i 2. razreda osnovne muzičke škole imaju neposredan obrazovno-vaspitni rad prema modelu koji je napravljen na početku školske godine. Ovaj vid nastave podrazumeva svu decu koje imaju do 10 godina, odnosno koje idu u niže razrede u svojim osnovnim školama i ova odluka se odnosi samo na individualnu nastavu. Grupna nastava koja podrazumeva solfeđo, teoriju muzike, hor i orkestar, realizuje se online. A u nastavku vesti pogledajmo i kako nas vreme očekuje narednih dana. Još jednom na samom kraju vesti dana. Prve vakcine protiv COVID-19 u Srbiji primila je premijerka Srbije i ministarka za rad. Vakcinacija počela i u staračkim domovima. Budžet opštine Stara Pazova za sledeću godinu iznosi 3,77 milijardi dinar. Rumski dom zdravlja od opštine dobio ultrazvučni aparat. U Sremu sutra jaka kiša, jutarnja temperatura -1, najviša dnevna 8 stepeni. Hvala na pažnji, pratili ste Fruškogorske vesti i ostanite uz program televizije Fruška Gora.